Na prethodnom času teorije, u okviru tehnologije Torgleta, naučili smo šta je astilija. Pre nego što krenemo, na ovom času važno uradimo sintezu astilina, hoću od vas da mi kaže šta je astilin po hemijskom sastavu. Sanela, Tamara, hoću neko. Astilin je po hemijskom sastavu anhidrid acetilkaciona. S obzirom da se kao kemikalije, šta koristi za dobijanje aspirina? Salicijana sirupsita, anhidrid sirupsita. I anhidrid sirupsita. Znači, potreban pribor i posuđe za ovu vežbu su nam pre svega balon za sintezu, zatim hladiljak, grejno telo, mezura i čaša. Pribor i posuđe nalaze se u našem ormaru. Od hemikalija, već ste rekli, salicilna kiselina, sirčeta kiselina i anhidrid sirčeta kiselina. Uzet ćete potreban pribor i posuđe, pripremit ćete hemikalije, odmerit ćete na vagi, pošto nam je znači potrebna i vaga, i posuđe, posude zapravo u kojoj vršimo merenje. Kada sve to pripremite, postavite aparaturu. Jer možete to sami. Izvolite. Dobijanje aspirina sintezom. Potreban pribor i materijal. Ovdje imamo grejno telo sa balonom, ovdje imamo hladnjak, čaše za odmeravanje hemikalija, menzura za odmeravanje hemikalija, ovdje imamo štapiće. Od hemikalija koristimo sirčetnu kiselinu, anhidrid sirčetne kiseline, salicijalnu kiselinu i ovdje su kubice za pručanje.